Trojka uživo, poštovani gledalci, vrijeme je za polaganje računa javnosti. Elmed Jendina Konaković i Edin Forto u studiju, a Nermin Nikšić za par minuta kasnije također uživo preko Skype-a. Dobro večer. Dobro večer, pozdrav svima vama i našim dragim gledalcima. Dobro večer. Boga ti Edin, je li tebe zovu isto Dino kao nadimak? To je normalno. Ne? Ili Forto ili Edo? Nisi Dino. Do sad ne. Elmedin Dino. Dino. Da. Nikšić je neka. Dakle, idemo. No, puno pitanja, dosta informacija i dosta pitanja javnosti. Šta znači ulazak u Evropsku uniju? Šta znači ulazak u Evropsku uniju? Odnosno, otvaranje vrata, nije ulazak već. Pocjenjuje se, kao to samo vrata, to. Da. Ništa to, ni ovaj dugi put, 15 godina, Crna Gora je već 12 godina. To je ko kad dugo čekate na peronu neki voz ili neki tramvaj ili negdje biste išli i imate vi tu kartu za taj neki put, ali niste ušli. Ovog puta se otvorila vrata, mi smo ušli i sami sebi određujemo brzinu i dinamiku. To prije svega znači političku stabilnost, to u značajnoj mjeri popravlja sigurnosnu stabilnost. Ono što je najvažnije nudi obilje i more ekonomskih prilika. Ima para. Tu ima mnogo para, ne samo para, tu ima mnogo, mnogo izazova, šansi i prilika za proizvodnju u Bosni i Hercegovini, za investicije, za povećanje izvoza, za povećanje obima robne razmjene. U konačnici to zapravo zaista stvara ambijent da zadržimo ljude u Bosni i Hercegovini i da i zaintrigiramo naše mlade ljude da se počnu u kući vraćati ili barem razmišljati. Ako Bog da, dajte mi konkretne primjere. Šta to dobijamo? Pa evo ja bih rekao ovo da se nadovežem. Ja mislim da je ovo spas za Bosnu i Hercegovinu. Doslovno spašavamo državu u ovom trenutku. Jer ako svi naši ljudi u cijeloj Bosni i Hercegovini nisu okrenuti tamo gdje je potrebno, gdje su ekonomske prilike, gdje sele, kad odluče negdje da sele, mislim da mi nemamo nikakvu šansu. Ja mogu navesti 100 primjera, ali jedan ostao zakačen zbog moje prethodne funkcije u kantonu Sarajevo, gdje smo mi ozbiljna sredstva uzeli, zadužili se da kupimo neke stvari koje je Hrvatska dobila besplatno. Ja pitam ministra Butkovića, hrvatskog ministra prometa i komunikacija, pitam ga kako ste ove iskoristili fondove i tu pominje javni prijevoz. Kaže, dobili smo 30 tramvaja besplatno, 20 u Zagreb, 10 u Osijek i to smo dobili keš da ih pravimo u svojoj fabrici u Končaru. Ja ne znam ima li šta bolje. Znači, dok jedna država koja je realno bogatija od nas dobiva besplatno ono za što mi dižemo ovdje kredit koji ćemo vraćati, koji je kredit je sam po sebi povoljan. Ali zamislite koliko oni sad, već su ispred nas, koliko furaju, idu od nas. Kupuju besplatno tramvaje, prave ih u svojim fabrikama, a mi ih kupujemo na skupi kredit. Zbog toga hoću reći da ako govorimo o svakodnevnoj situaciji, ovakvih primjera ima 100 kako mogu ljudi bolje da žive. Znači, neka ukupna masa novca koja se očekuje bespovratno da nas poguraju. Najbolji su primjeri zemalja za koje smo mi, da se niko ne ljuti, bili ekonomska velesila prije agresije na Bosnu i Hercegovinu. Amerika. Zapad. Dakle, bili smo zaista zapad. Dakle, zemlje bivšeg istočnog bloka koje su imale teške, istorijske, koji mi neke izazove, recimo danas su za nas ekonomske velesile. Rumunija je od 2007. godine od ulaska u Europsku uniju povukla iz fondova 150 milijardi. Ulazak, ok, ali sada u ovoj fazi? U ovoj fazi imamo jednu veliku sreću. Dakle, osim ovog političkog dijela koji je prebitan, suštinski, istorijski zaista, koji se zove otvaranje pregovora, na stolu nam je taj plan rasta, growth plan, koji se odnosi na integraciju našeg tržišta u Evropsku i na direktnu podršku Evropske unije Bosni i Hercegovini. Sad je na stolu milijarda eura, 2 milijarde konvertibilnih maraka, koji u kratkom roku povlačimo. Naravno, prethodno je neophodno usvojiti neke reforme koje su za Bosnu i Hercegovinu dobre, ništa, to nije teško. Dakle, to je samo mali simbolični početak i zaista je to more izobilje prilika. Naš geografski položaj, jeftina radna snaga, jeftina električna energija čini nas toliko konkurentnom destinacijom za investicije. Ja to u svom poslu osjetim kad putujem na istok, kad putujem u prijateljske arapske zemlje. Pomno prate i vrlo pomno prate da li smo i dokle smo podmakli u ovim evropskim integracijama, znajući da će, ukoliko to sve bude do kraja dovedeno u nekom kratkom roku, ako Bog da hoće, moći investirati u neku fabriku, neki proizvodni pogon iz Bosne i Hercegovine, za čas izaći na autoput, izvesti proizvode u Europsku uniju bez nekih posebnih poteškoća ili čekanja na granicama i tada govorimo o porastu životnog standarda u Bosni i Hercegovini. Kako odgovorite na optužbe opozicije ili na sumnjičavost ili pesimizam, pa kažu, ba nije to ništa, 12 godina Crna Gora čeka, Turska ne znam koliko decenije čeka, ali kao nije to ništa. Čekamo i mi.
Znači, svi oni koji kažu da ovo nije ništa, samo dokazuje da ne razumiju šta mi zapravo radimo. I upravo meni to objašnjava i upravo je i predsjedavajuća Evropske komisije von der Leyen izgovorila ono što mi znamo, ali treba i građani da znaju. Mi smo za godinu radili ono što su oni za 10. Upravo zato što nisu razumjeli šta ovo zapravo znači. Ne možete vi iz ovih evropskih fondova, iz pristupnih fondova, to je teška, značajna je birokratija oko toga, nije lako uzeti taj novac. I ne možete ga poredati na tendere, ne možete ga rasporediti onako kako bi vi voljeli, ali možete za određene projekte koji su dobri građanima. Upravo zato nema nekog fokusa u proteklom periodu gdje grozničavo i gorljivo se bore za to, bar ga ja nisam primijetio u zadnjem periodu. Ako je bilo, bilo je uz ozbiljno guranje međunarodne zajednice, Amerikanaca i tako dalje. Ovo što se sad dešava, ovo mi guramo. I to možete vidjeti. Znači, ko jedan govorimo, idemo, moramo ovo raditi, obijamo tamo pragove i vrata, lupamo po glavnim gradovima Evrope, što nije bio slučaj u proteklom periodu. Pogledajte vanjsku politiku u proteklom periodu iz predsjedništva, onih koji bi trebali da nas guraju u Evropu, iz ministarstava vanjskih poslova, iz prethodnih mandata. A pogledajte sada kako se radi. Idemo, hodamo i tražimo. I predsjedavajuća vijeća ministara, i ministar vanjskih poslova, i član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ogromne turneje po Evropi i Americi. To prije nije bio slučaj. I to se osjetilo. I kad su to osjetili, onda su rekli, ajmo sad i mi malo s naše strane. I to se osjeti također iz Brisela. To je ključno pitanje, da li je Evropa primila nas zbog njih, zbog straha od ratova, zbog nesigurnosti Zapadnog Balkana, ili je to zaista čisto neka ekonomska. Mora biti i politička računica, sigurno. Sigurno da ima, naravno, veliku utjecaj, ja sam o tome govorio. Agresija na Ukrajinu je promijenila generalno stav Evropske unije prema proširenju. Imate ovog Junkera koji je prije, ne znam, 7, 8, 10 godina rekao, ta je priča gotova. Vrata su zatvorena, niko više neće u Evropsku uniju. Dakle, naravno da je agresija na Ukrajinu, i to opozicija govori, to je tačno, natjerala Evropsku uniju da razgovara o proširenju i da promijeni pristup proširenju. Međutim, oni imaju taj merit-based osnov. Dakle, nema, ako nisi ispunio domaću zadaću, ne može šefe naprijed. Mi smo ovog puta ispunili domaću zadaću. Mi smo ovog puta napunili teku u kojoj piše Bosna i Hercegovina uradila, i upravo to. Nije samo von der Leyen, nego je to i Varhelji, i Borelji, svi evropski zvaničnici. I na kraju krajeva to piše u preporuci Evropske komisije koja kaže, ja garantujem da su ovo teži politički okviri nego ikad. Dakle, ništa se nije promijenilo. Dodik i dalje ide kod Putina. On je između Lukašenka i Putina glasao za zakon o sukobu interesa SNSD. Dakle, i plus ima opterećene i svojim privatnim procesom pred sudom, i mnogo je teško, nije se nama ništa namjestilo. Nego i ovo je možda najveća simbolika onoga u čemu mi danas možemo biti zadovoljni, možemo likovati, tako da kažem. Ovdje je realna politika koju je trojka unijela na scenu, pobjedila populizam koji gledamo već 20 godina, od kojeg žive naši političari po prstima, eno NATO na Drini, evo ovako, koristeći emocije ovog našeg naroda koji je napačen, koji je umoran. Dakle, lako je to začačkati i dobiti. I ništa, znaš šta se desilo? Prvi u svijetu po korupciji i prvi u svijetu po odlasku mladi ljudi. Ovo je pobjeda realne politike nad populizmom i jedna nova stepenca, pretpostavka i preduslov da se dalje dogovaramo i da dalje u interesu ovih građana radimo. Da li likujete prije vremena, jer još svi 27 zemalja bi trebalo da glasa ove sedmice, a dolaze naznak iz Nizozemske i Danske, ne znam otkud Danska tu za Nizozemsku znamo, svakoga koči, za dodatnim uvjetima. Očekujete da će to biti neki problem, odnosno da šta ako kažu ove sedmice te dvije države, dodatni uvjeti pa potom glasanje, ili će glasati za pa dodati dodatni uvjet? Ja se nadam i vjerujem, čvrsto vjerujem da će biti donesena odluka sa 21. marta na način da se neće derogirati mišljenje Evropske komisije. Nije nikada. Dakle, ta su se mišljenja uglavnom poštovala i preporuke Evropske komisije prihvatale. Da li će se u tom okviru, u ovom okviru pregovaračkom, eventualno naznačiti, naglasiti neke reforme koje su možda trebale biti urađene, a nisu, ali to zaista ne mijenja ništa u suštini. Kako? Mi te obaveze svakako već imamo. Da li će nam ih staviti na neki kraći rok? To bi bila velika šteta za Evropsku uniju. To bi bila greška za Evropsku uniju, jer se unutar Evropske unije razvila ta svijest o kojoj sam ja evo malo prije govorio, da je potrebno ovog puta, iskreno, mi smo o tome govorili, svjesni da 10 godina nismo radili ništa, ali ni Evropska unija 10 godina nije radila ništa u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je činjenica. Ovog puta su se i oni probudili, trznuli, mogu tako reći, s ove strane dobili kredibilne partnere koji su isporučili teške stvari. Zakon o sukobu interesa, koji je usvojen na oba doma u petak u jednoj blitzkrieg operaciji, tako da je nazovem, je jedan od najtvrđih
najtvrđih zakona za političare u Evropi. Mi smo donijeli propis, to je u Bosni i Hercegovini bilo nezamislivo. Sad smo izloženi različitim vrstama, neka smo mi političari, različitim svim vrstama mogućim provjera smo izloženi i evo, napokon je to Bosna i Hercegovina. Tačno da je u tom zakonu ukinuto entitetsko glasanje? Nema tog entitetskog blokiranja. Ne može se ukinuti nešto čega nema. Objasnite to ljudima, zato što je to zamjerka na opoziciji na račun Dodika da izdao srpske interese. Ako ste na državnom nivou, na državnom ste nivou, ovo je zakon koji tretira državne institucije, a entiteti imaju svoj zakon. Znači, ovo što se tretira na državnim institucijama, mi smo gore svi, jel? Nema entitetsko glasanje u parlamentu kod donošenja odluka i čak ima već ministara kod donošenja odluka. Ali ne treba vam entitetsko glasanje da bi ustanovili da li je neko u sukobu interesa u skladu sa standardima koji su usvojeni u cijeloj Evropskoj uniji. Nije ovdje ukinuto entitetsko glasanje, nego na ovakvim zakonima ono ne treba ni da postoji, niti ga ima. Kada se ti zakoni donose, kakva je tu uputa, direktiva, savjet ljudi iz Evropske unije? Daju vam original Evropskog zakona nekoga, neki šnit, neki koncept i kažu po njemu, ili to i može podržavamo da je specifično? Svi su zakoni različiti podržavama. Postoje razne varijante, ali postoje neke osnovi i principi koji propisuju određene evropske institucije, poput Venecijanske komisije, Greko komisije i tako dalje. I to piše, to se mora... I oni kažu, ovo je definicija sukoba interesa, s njom se ne možete igrati. I mi smo usvojili najstrožju definiciju koja se u Evropskoj uniji primjenjuje. I oni ste više definicija, vi ste izabrali... Uzeli smo najstrožiju definiciju koja se primjenjuje u Evropskoj uniji onako kako je propisano stručnim tijelima u Evropskoj uniji. I upravo naš ispred trojke za ovaj zakon u ovoj radnoj grupi bio je Predrag Kojović. On je tamo bio na stalnoj vezi. Dok su razgovarali o svakom detalju zakona, na stalnoj vezi bio i sa Evropskom komisijom i sa ambasadom Evropske unije kako bi utvrdili da bilo šta što se napiše ne bude u sukobu sa onim što je upravo usvojeno i što se primjenjuje u Evropskoj uniji. Znači, nije to baš kako se... Znaš zašto u konačnici? Jer to je ono što ti ocjenjuju u Evropskoj uniji, da li je ta usklađenost sa standardima Evropske unije zapravo napredak Bosne i Hercegovine na tom putu. I to je ovo što se, to sam govorio na jednom sastanku partnerima našim SNG-u, ADZ-u, kao međunarodni intervencionizam. Ti imaš mentora, profesora koji ti daje smjernice kako da ti na kraju neko dobro ocjeni rad. To pitam, znači, dok ide. Oni kažu, i pazi, imali smo nekoliko puta, recimo, iz Evropske unije su govorili, ako uvedete etničku blokadu, da sad kažem ja, Bošnjak nije glasao, Bošnjaci nisu glasali da je Konaković u sukobu interesa i on nije u sukobu interesa. Oni kažu taj zakon je bezvrijedan, on nema vrijednost. I zato je ova opozicija u RS-u pala na ispitu. Ova naša mi znamo kakva je. Ali sam ja imao neke nade da su ti u RS-u, da su oni ljudi koji su barem evo deklarativno zagovarali su Evropsku uniju i da se vratimo na one naše i ovdje emisije silne gdje su ovi Efendići, Ogreševići zagovarali koaliciju sa PDP-om i SDS-om koji prvo nemaju ni kapital politički ni ruke u Domu naroda, a evo sad pokazuju svoje stavove kad su u pitanju reformski zakon i za koje se ne zna glasao. Dakle, to se radi u konsultacijama s Evropskom unijom, ali su donosioci odluka naši parlamentarci. Ja bih samo dodao još na tu vanjsku politiku, na ovu ofanzivu. Naši su parlamentarci u ovom sazivu i tamo iz Vizdići, Ademovići od Domu naroda, ali i Sabina Čudići, Magazinovići, Peđa. I ljudi su proputovali, malo kad putujem vidim nekog od njih na putovanjima. Išli, lobirali, radili. Više su radili oni pojedinačno kao parlamentarci nego bivši ministri vanjskih poslova. I to je činjenica. Mogu ja samo jednu stvar dodati vezano za ovo pitanje da li će se desiti odluka 21. Da. Odluka 21. To ti je dobro odgovor neobičan od ovoga, od Dodika, kada su ga pitali za Nizozemsku i Dansku. Kaže, to će Konaković riješiti. Jesi čuo taj odgovor? Danas sam to rekao, nisam ga vidio, sam bio van BH. Ali sam simpatičan. Znamo pouzdano da je Dino u stalnom kontaktu sa ministrima vanjskih poslova članica koje treba da donesu tu odluku. Ali hoću ovo reći, to možda šira javnost ne razumije. Evropska komisija je kao vlada, on su kao struka. I oni su rekli, evo ga, i pobrojali. 21. je politička odluka. Znači, dolaze ljudi i glasaju, mogu kako hoće glasati. Mogu poslušati, mogu ne poslušati, mogu nam dati više nego što je preporučeno. Politička odluka. Za političku odluku potrebno je da svi čuju našu priču. I zbog toga je potrebno svaki onaj koji glasa, 27 premijera koji glasaju tamo, oni moraju znat našu priču i šta smo tačno uradili i kako je došlo do ovoga, a to se neće desiti bez toga da napravimo pravu diplomatsku ofanzivu.
osim što je Dino na vezi, ja idem u Brisel utorak, idemo napraviti još neke sastanke, idemo raditi sve do zadnjeg onoga trenutka kad se bude dizala ruka. Bez toga ne vjerujem da možemo. Šta bi s trećim zakonom koji je bio uvjet? Sudovi. To je taj famozni sjedište suda u kojem se mi plašimo da ta insistiranje na Banja Luci ima neku pozadinu koja nije za nas prihvatljiva, jer je potpuno prirodno. Krenuli smo, pravili kompromise od zakona o sudovima, pa zakon o sudu, pa evo apelacijono vijeće u redu. I opet u kontaktu sa predstavnicima Europske unije dobijamo tu dvostepenost. Važno je da zadržimo nadležnost i onda smo rekli, evo nek bude i u Republici Srpskoj, računajući na tu prirodnu položaj. Bez obzira, zakon nije donesen. Nije donesen. A kako Evropska unija tu na to zažmirila ili šta? Pa možemo reći, evo, to je ovo što sad govorim. Recimo sada, kada budemo pravili taj pregovarački okvir, pripremu za tu prvu međuvladinu konferenciju koja će se desiti vjerovatno pod predsjedavanje Mađarske, to je ono što sad idemo u struku. Taj screening koji će se sad napraviti od strane Evropske unije, to je ona magnetna rezonanca. Ovo su do sad bili, evo, ljekari to znaju, oni rentgeni, znaš, rentgen pa vidiš. Sad je screening magnetna rezonanca u kojoj su svi detalji stave na sto, prođe se kroz njih, e onda se pravi pregovarački okvir šta sve u kojem roku bi trebali mi ispuniti i koliko ćemo brzo putovati. Mi smo to naravno objasnili, uspjeli smo, to sigurno mogu reći da je zasluga diplomatije, da objasnimo da bez obzira što nije, u ovom trenutku nismo dobili taj zakon o sudu, sudovima, toliko smo isporučili, pa i nekih koji nisu bili u uslovu. Recimo državna služba onaj dan kad je usvojen sukob interesa nije bila ultimatum, ali je isto tako jedna zelena kvačica. Šta kada to usvojite, vi njih informišete, evo i ovo smo. Sve. Tako, sve redom. Dakle, i usmeno i pismeno. Oni mogu znati. Da to možda ima demistificiramo. Znači imate taj kontakt s Evropskom unijom i kažete evo nešto smo novo usvojili, iako nije tako bio uvjet. Znaš koliko su tu neki ljudi pomogli? Ja na kraj zaista ću morati. Ja sam za ovih 13 mjeseci sreo svih 27 ministara vanjskih poslova Evropske unije, barem jednom, sa Baerbock sam imao 5 zvaničnih bilateralnih sastanaka. To znači tema sastanaka. Njemačka je vrlo bitna. Tajani i ova grupa prijatelja, njih 7, koji su se organizovali kao direktna podrška, to su Italija, Austrija, Hrvatska, Slovenija, Grčka, Češka, Slovačka. Dakle, to su ljudi, imao sam anegdotu iz Minhena, kad smo usvojili na Domu naroda je bio usvojen pranje novca, sprječavanje pranje novca. Schallenberg, ministar austrijski, prilazi mi 45 minuta nakon što je usvojen zakon i on slavi i govori usvojili smo zakon. Dakle, toliko su posvećeni. Ja sam danas cijeli dan, jučer cijeli dan i sa Tanjom Fajon i sa Radmanom koji nesebično komuniciramo sad da čujemo šta je Holandija, šta je Danska, dakle da vidimo ili da nešto otklonimo ili da sjednemo na avion da tamo otputujemo. Mi smo tako vodili ovaj proces. 13 mjeseci. Znači, stvarno je bilo teško. E sad, ono što je najvažnije i super ti je teza, naši ljudi uopšte ne shvataju šta ovo znači. Oni ne shvataju koje je to izobilje prilika. Na, ovo nije ni blizu. Treba biti objektivan, ne treba ono, ti si malo ponekad slon tome. Da. To vidiš, znaš kako je unutra, to je logično, pa malo čovjeka uhvati euforija i to. Ali treba im realno reći šta je ovo, najrealnije. Evo ti jedan primjer, recimo, matematičke naravi. Evropska unija ima svoje kohezivne i strukturne fondove. Oni su podrška ekonomijama, direktni grantovi, recimo. Kada, evo, ovo su pare da vam damo u kupovini tih, evo, prevoza, javnog gradskog prevoza. Po glavi stanovnika unutar Evropske unije, EU finansira godišnje svakog stanovnika Evropske unije sa 4200 eura. To je obim novca i toliki da svaka zemlja per capita po glavi dobije 4200 eura. Nas zemlje kandidatkinje finansira sa 120 eura godišnje. Dakle, razmjer ovog iznosa je plastično možda najbolji pokazatelj. Pa primjeri, evo, govorio sam o Rumuniji, u Bugarskoj, u kojoj se 4 godine uduplala prosječna plata, to je pokazatelj evropske ekonomije. Ima drugo pitanje, Senade. Zašto niko od političara koji govore o nekim emocijama, Rusijama, Kinama, nekom drugom, dakle, ne izađu s ekonomskim pokazateljima. 93% našeg izvoza ide, 70% Evropska unija, 23% region koji je kandidat za Evropsku uniju. 0,8% godišnje izvoza ide u Rusiju i Kinu zajedno. Dakle, sad ja pitam to i političari u RS-u, u redu sve ok, tradicionalne, istorijske, vjerske, religijske veze, ali od čega ćete živjeti, od čega će vam djeca jesti, od čega ćete djeci kupiti opremu za školu, kako? Dajte, ko drugi nudi ovo što nudi Evropska unija, te silne fondove, pristupe, tržište? Za Bosnu i Hercegovinu druge opcije nema, nego su naši političari, ne znajući, ja se slažem s Fortom,
Čudio sam se što nisu objasnili. Oni ne znaju šta je Evropska unija. Nego su je deklarativno zagovarali, eto onako ima Evropska unija koja, pazi, ima drugu stranu. Kreću poglavlja pravosuđa. Kad krenu poglavlja pravosuđa, izvrnut će nas ljudi do cipela, nas političare prvo. E, zato je bilo otpora. Postoji li ipak šansa da do glasanja u Evropskoj uniji, 27 zemalja, premijeri glasaju, je li tako? Premijeri, predsjednici država su tamo. Postoji li šansa da ipak Dodik i Čović nešto pokvare, bit ću direktan, i da profitiraju u još jednom pokušaju da dobije Dodik to što hoće Ustavni sud strance, a da Čović dobije to što hoće izborni zakon, barem neku tačku. Pa ja bih rekao da je preporuka je otišla i oni su sastavni dio ovoga što smo izglasali. Znači, oni su digli ruke za to. Politike koje oni zastupaju, koji ih predstavljaju u parlamentu i vijeću ministara su digli ruku za to. Ne mogu vjerovati da bi sad išli aktivno da sruše ono što smo već dobili. Ja mislim da ono što se može desiti može biti neki vanjski faktor, neki skepticizam, neki nagli događaj. Evo, mi smo svi bili šokirani kad se Ukrajina desila i tačnije kad je agresija krenula. Predsjednici ozbiljnih evropskih država su bili u šoku. Znači, jednostavno je bio to jedan tektonski poremećaj. I sad kažu, mi smo tu dobivamo na veresiju ovo zato što se desila Ukrajina. To je jedna od teza koju slušamo stalno. Pa koliko smo prilika imali prije pa smo ih propustili. Ovo jeste nama prilika s Ukrajinom, ali mi ćemo ovu priliku, ako bude sve kako treba, iskoristiti. Pa imali smo ovdje, dolazili su američki predsjednici, okupljali pola svijeta, NATO dolazio svi. Sjećate li se svih tih inicijativa 2004. 2006. pa 2008. pa stalo, hajte, krenite. Ovo je sad suprotno, sad smo mi krenuli. U pokušaju da iskoristimo ovo što je suštinski geostrateški poremećaj gdje smo mi opet postavili. Ja ne mislim zaista da bi sad oni mogli biti tu, kako bi rekao, destruktivni. Ruku na srce. Nijedan ovaj zakon ne bi bio usvojen da to nisu HDZ, SNSD podržali zajedno sa nama. To ne postoji opcija. Dakle, to se ne bi desilo. Druge strane, angažman HDZ-a, Borjana Krištođena koja ozbiljno vodi ovaj proces, koja ima neke debele živce, da sa nama svima izađe na kraj tokom svih silnih sjednica, zahtjeva, različitih, formalno smislo, jedini ja tamo sjedimo, ona stvarno svoj posao radi jako dobro. HDZ preko Plenkovića i preko ovoga Gordana Grlić-Radmana uložio ogromnu energiju. Dakle, Andrej Plenković je doveo premijera Holandije, Marka Rutea, zajedno sa von der Leyen u Sarajevo, da se na licu mjesta uvjere u kvalitet nekog procesa. To je velika stvar. Imamo mi se nagovoriti na drugim stvarima, sve je to okej, ja to ne radim, ali ovi što rade znaju o čemu govorim. Dakle, to su sad ove prilike. Zašto bi sad u ovom trenutku bilo ko? Dodik zna, evo ovo je pitanje javno i za njega, i za Borenovića, i za Šarovića, i za sve ljude tamo. Kuda bi vi odveli tu ekonomiju sad da nam Evropska unija zalupi vrata? Ima Evropska unija svoj strah. Ako nas sad ostavi iz političkih razloga, zbog bilo koga, Holandije bilo koga, ona ostavlja prostor da im ovdje jednu nogu nekad u nekoj perspektivi počne spuštati neki BRICS. I da se zaista ta priča aktualizira, prestaće ljudi vjerovati u Europu. Zato ja mislim da je ovo idealan spoj i nadam se, naravno, ali uspješno završiti. Ali mislite obojica definitivno da do glasanja neće poduzeti ništa, Dodik i Čović sa novim, svojim uvjetima? Ne. Pa mi možemo imati lokalno političke neke uslove. Mi možemo sad, mi možemo još pregovarati i nadam se da hoćemo na sljedećoj sjednici vijeća ministara su još dva zakona. Zakon o zaštiti ličnih podataka i zakon o sudu. Idemo probati to uraditi, da do dizanja ruku u Briselu, da zakucamo ovo. Da mi javimo da se još nešto desi. I ako su zakoni kvalitetni i ako će biti u skladu sa evropskim standardima, što da ne. Znači, ne treba se predavati, treba s njima razgovarati, sa svima. Znači, poslije glasanja, on će nastaviti i prije glasanja, ali to neće naštetiti evropskom putu. Po vama, nastavit će da poslije toga i prije toga ipak traže svoje ustavni sud, odlazak stranaca, ukidanje OHR-a. Čak je Dodik rekao 21. marta da napusti. Znaš šta je ovdje dobra stvar? To je on neki dan super rekao. To sam ja nekad, čini mi se, baš u ovoj emisiji govorio. Hoćete da živite svi Srbi u zemlji bez granica, to je Evropska unija. To nema druge opcije. To sam ja Vučiću rekao prije 3 godine u intervju. Čemu ovolike drame? Idemo u Evropsku uniju, nema granica i živi gdje ko hoće. Tako je, robe, usluge, promet, svega, kako hoće raz. Zapošljavaš se, putuješ, biraš mjesto gdje živiš. Nema granice, ne. Hoćeš li u Bukureštu, Sarajevo, Briselu, Tesliću, gdje god hoće odlučiš. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, vraćam nas ponovo na tu ekonomiju. Pa nisu ljudi ludi, pa imaju privrednicu u RS-u, pa ima tamo kapitala, pa ima tamo... Sada, kada bi Evropska unija odlučila sankcionisati ili zamrznuti svoje privredne aktivnosti, ne postoji ekonomija Republike Srpske. To isto je sa Bosnom i Hercegovinom. Samo što smo mi ovdje, evo, dobri momci. Evo nam Nikšić. Ne, mi Nikšić je sada s nama. Dobro večer, druže Nikšiću. Dobro večer.
Danas je... Gospodine Hadžibejzović, dobro večer s tvojim prijateljima Dini. I Edi, naravno, i tebe se nadoživam kao prijatelja, ali ovo posto. Danas sam je pitao, znači to producenti rade, da će od Niši doći u studio, kaže neće na pregledima i onda sam zvao doktora, pošto je to zajednički doktor. I on kaže da si okej. A jesam, naravno, potvrđena je diagnoza, potvrđena terapija, iskreno se pratimo dalje, pa moguće da prođemo bez operacija, ako bude, radit ćemo. Pričamo o Evropskoj uniji, o tome kako ulazimo, kako se otvorena vrata u stvari, kako to čekamo. Mi smo jedini, je li tako? I Kosovo koji... Jedino mi. Mi smo počeli pregovore. Kosovo je malo specifična situacija, je li tako? Nisu ga ni priznali sve članice Evropske unije, zemlje. Ali da pitam sada Nikšića, ono što pita opozicija vaša, a šta ste dali Dodiku pa da on bude ovako susretljiv i da glasa? Evo, dali smo izgledno, izvjesno zeleno svjetlo za otvaranje pregovora. Zašto je njemu u interesu da on sada glasa i da ulazi, sa otvaraju vrata Evropske unije, a nije dobio doslovce ništa od onoga što je tražio, odlazak stranaca, OHR-a, izborni zakon za Čovića, Čović za njega Ustavni sud. Koliko već ima zahtjeva, Bog dragi zna. U čemu je kvaka da je pristao? Zašto je pristao? Pa ja to ne bi rekao da on nije dobio ništa ili da nije dobio ništa gospodin Čović, niti da smo mi dobili nešto posebno. Smatram da smo svi dobili kao Bosna i Hercegovina, da su dobili građani Bosne i Hercegovine, da smo dobili priznanje od strane Evropske komisije za ono što radimo, kako radimo, da smo se opredijelili za politiku kompromisa, dogovaranja, razgovaranja. Kompromis podrazumijeva da niko ne dobije 100%, ali da niko i ne izgubi nešto. Na kraju, uzalud bi bio trud i Dini, i Edi, i moj, da nisu i oni pokazali razumijevanje i želju da se pomogne svim građanima u Bosni i Hercegovini, jer smatram da eventualno sutra 21. kad bi se donijela ta odluka o otvaranju pregovora, naravno, ja uvijek ostavljam ovu malu mogućnost i čekam da prvo skočimo, pa da onda kažemo, hop, sigurno se otvara jedna nova perspektiva za sve građane u Bosni i Hercegovini i drago mi je da su to prepoznali i ljudi koji su sad naši partneri u vlasti. Dobro, završavamo priču o Evropskoj uniji. Ako se sjetimo nečega kasnije, možemo li sad idemo na druge teme? Idemo na federalnu vladu, samo u jednom segmentu, dok je s nama Nermin Nikšić. 7,5 milijardi budžeta, to je ogromno, to je veliki, najveći budžet i to, ali u šta se to ulaže? U šta? Počet da budem direktan, hoću da vas pitam, a o tome smo pričali u Bihaću, slučajni susret, svečanost u Bihaću, pa ali ja nisam znao da je tamo Nikšić i da je tamo vrh federalne vlade, pa smo pričali tamo o tome, a to je o autoputevima i tolikim milijardama. To je priča koja je trebalo da bude prva, osnovna, glavna, odmah nakon rata 95. godina, to je spojiti državu sjever i jug i istok i zapad, ili kako to već ide sjevero, nije bitno se. Ali zašto se to ne radi i zašto pored tolikih para i svega toga se ne radi na spajanju čitave države Bosne i Hercegovine sa autoputevima? Pa nijedna država u svijetu ne pravi autoput iz budžeta. A budžet od 7,4 milijarde konvertibilnih maraka je zaista najveći u istoriji federacije, ali treba znati da ove godine nama dospijeva od tih 7 milijardi 400 miliona otplate vanjskog duga. Dakle, najveća rata otplate vanjskog duga federacije dospijeva u ovome. A onda kad uzmete to što je ostalo, rekao bi da je gotovo 85% budžeta predviđeno za šta ide. Preko 3 milijarde za penzije, ratne invalide, civilne žrtve rata, neratne invalide, šehidske porodice, porodice poginuli, sve sto stavke koje su zakonom propisane. Koliko ostane para? Federalna vlada ograničena sa raspolaganjem tih sredstava. Koliko ostane para za ulaganje za izgradnju? Predvidjeti jedan značajan dio sredstava za kapitalne investicije, prije svega za reprogram duga javnog preduzeća, autoceste koje je zatečeno u katastrofalnom stanju. Taj reprogram duga nam je omogućio da oni nastave raditi, da otvore prostora za nova kreditna zaduženja kako bi se
nastavilo, planiramo da ovaj koridor 5C u ovom našem mandatu spojimo ovo što je moguće, što je preostalo, naravno, bez ovog tunela Prenj, koji će ipak treba znatno duže da se radi. Dakle, sigurno investicije idu, naravno, i ono o čemu smo mi pričali, ova priča spajanja Unsko-Sanskog kantona, povezivanja Unsko-Sanskog kantona, da li brzom cestom, da li autocestom, autocestom, ali u svakom slučaju povezivanjem investicijama koje će krenuti paralelno i iz Unsko-Sanskog kantona i odavde iz Srednje Bosne. Šta je realno od toga? Jer te, recimo, poslije tog Bihaća nije rezultat razgovora, naravno, ali pričali smo o tome, 17 miliona maraka za aerodrom u Bihaću, to je veliki novac, odličan novac, bit će još toga. Dakle, može se to izdvajati u nekim periodima sukcesivno i uplaćivati i razvijati se država, ali koliko zaista ostane od tih 7,5 milijardi za investicije, za ulaganje, za proizvodnju, za infrastrukturu? Vrlo malo ostaje da se direktno iz budžeta investira za takva kapitalna davanja kako je izgradnja autoceste, kako je izgradnja kapaciteta u energetskom sektoru koji bi trebali da osiguraju značajne izvore proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, ali zato postoje kreditna sredstva, Evropska banka za obnovu i razvoj, Evropska investicijska banka, Svjetska banka, koje su spremne, koje su tu, koje su prepoznale ono što vlada želi da radi. Naravno, vlada je tu garant da se kroz politike vlade, kroz poticaje zajedno, kroz ova javna preduzeća ta sredstva involviraju i investiraju. Edine, ti si ministar za komunikacije i telekomunikacije i ostalo. Ima li tu pare u Evropskoj uniji da se malo traže? Reći, ja vama mogu reći, ajde, ovo što se grade autoceste i što će se u budućnosti graditi pruge, jasno je da to grade entiteti. Mi na državnom nivou možemo obezbijeti okvir za to. Ali entiteti suštinski se i zadužuju i rade to. Ono što je meni jako zanimljivo, evo i vezano za ovu evropsku priču, postoji jedan program koji se zove Digitalna Evropa. To je program za zemlje Zapadnog Balkana gdje vi kao država ispregovarate sa Evropskom komisijom, potpišete sporazum i pristupite novcu samo za digitalizaciju. I tamo su neke milijarde maraka sjede, čekaju. A jedina država koja nema taj program je Bosna i Hercegovina. I to je zatečeno stanje. Svi su potpisali. I najbrže ispregovarani taj program je Crna Gora uradila za 7 mjeseci. Ja sam ga uradio za 3 mjeseca i bit će na sljedećoj sjednici Vijeća ministara i onda šaljemo na predsjedništvo i onda potpisujemo. I onda, pazite zašto se ovo koristi. To su ogromni novci koji mogu koristiti privatne firme koje se bave digitalizacijom. Znači, direkt bespovratna sredstva. Naučno-istraživačke institucije, univerziteti i naravno određeni nivoji vlasti. To su novci koji su tamo čekali i sad pitajte, sad da ne budem bezobrazan, da kažem, pitajte prethodne ministre, jel znaju za digitalnu Evropu? Nisu tražili. A hajde da pitamo opoziciju. Koliko je to para? Jel oni znaju za digitalnu Evropu? Koliko je to para? Milijarde stoje tamo. Milijarde, doslovno. Pa, koliko budemo tražili, koliko budemo imali projekata? Ide po projektima. I evo, ja sam se stavio naravno na raspolaganje čim to potpišemo i kad to završimo, da sve firme sa projektima, kulturna industrija, kreativna industrija, sve industrije koje hoće da rade na svoju digitalizaciju, koje imaju privlačne projekte i upravo za taj segment bespovratna sredstva, besplatne pare. Nije ni kredit, ne vraćaju se pare. I to je ovo što kažemo, to je fond za pristupanje. Nije to sad nešto, neka atomska fizika. I neko ili evo niz tih nekih politika iz prethodnog perioda nisu mislili da je to bitno. I zbog toga i građani i firme nisu imali toliko entuzijazma za ovo što mi večeras govorimo, baš kad govorimo o Briselu. Vraćam se na stare teme, ali moram i upravo Nikšić to pomenuo, kao katastrofalno stanje u autocestama. Ti si govorio ovdje katastrofalno stanje u BH Telekomu, u Ministarstvu vanjskih poslova, dakle u državnim institucijama, u državnim firmama. I da li je to govorite? Ima li nešto konkretno da ste prijavili nekoga? Ima dosta toga. Dakle, dosta. U Ministarstvu vanjskih poslova imamo nalaz revizije koje smo proslali na tužilaštvo sa nizom
ozbiljnih primjedbi revizora, fino upakovali, ja se potpisao, rekao, prosljeđujemo. Tužilaštvo po službenoj dužnosti mora otvoriti neke procese, pa i one o kojima sam ja ovdje govorio. Ministarstvu u Ministarstvu vanjskih poslova. Ne postoji dan da tamo ne otkrijemo neku nepravilnost. U tom revizorskom izvještaju jako puno je nenamjenski utrošenih sredstava. Ona famozna priča o konzulatima bez u vrijeme privremenog finansiranja koje su bili predizborni trik, pa se potrošilo stotine hiljada eura na to bez da ikad išta funkcionisalo i radilo. Sad smo skoro popunili to nekim otpravnicima poslova stavili u funkciju. Nekoliko predmeta, jedan predmet u kom su oni jednu od istraga vezani za ovog direktora obavještajno-sigurnosne agencije, dobili su zahtjeve tužilaštva da postupe u nekoj istrazi, pa su sakrili te papire. U mom ministarstvu postoji neka dupla knjiga protokola. O osmici govoriš? Govorim o Osmanu Mehmedakću. Da. Postoji neka druga knjiga protokola koju su imali interno, oni za sebe. U kojoj su paralelna? Radili, paralelna, u kojima, i sve mi je to sad na stolu. Sa stvarno, zbog fokusa na ovu Europu, mi smo malo u toj priči stali i nije u redu, vratit ćemo se to, oni znaju da ćemo se mi na to vratiti. Ali ljudi, mi sve što smo imali energije uložili smo na ovu priču. Evo iz ovih razloga večeras. Ima nekoliko stvari, evo dok je neka tu. Neka zna, naš je budžet, ovo što on govori je vrlo važno da ljudi shvate. Šta je 7,5 milijardi? 3,2, čini mi se, milijarde su penzije. One će se nade za 2032. godine biti 6 milijardi. Pazi, a mi smo zadnja zemlja po stranim investicijama ubjedljivo u regionu. Mi bez svježeg kapitala, brzog kapitala, koji će brzo pokrenuti ekonomiju, nema teorije da mi u ovom ovdje sazivu primamo penzije. Sjeti se zadnjih 8 godina kako mi je prošlo, ovako mi je prošlo. Dakle, to je treptaj oka i značimo situaciji da ni jedan premijer, ni jedan mađončar neće moći penzije, a kamo nešto više. To ja govorim stalno, doći jedno jutro. Sad je došla neka ozbiljna politika koja je rekla, stante ljudi, dajte bola na ove faktore. Zbog ovoga bi išao, sjedio i neka, jedin, ja i Peđa, i svi mi, i Denis i Kemo, danima pregovarao, razgovarao, da se približimo ovim parama, da se približimo prilikama. Razumijem. Nisam završio pitanje ovo samo. Da li je tačno da je SIPA bilo u ministarstvu vanjskih poslova? Meni je SIPA tamo i tužilaštvo su mi svako malo ima neko po nekom predmetu. To mi je često. Pa puno je, ne znam li smijem li o svim pričati. Dakle, eto, nekoliko njih, taj revizorski izvještaj stvarno. Mislim da je čak i bilo u medijima o tome govora. Na tužilaštvu je, ja neću dok oni ne pozavrši. Ali pa ima jedna stvar, ti kažeš ne dešava se. Ja sam evo tog Volodera prijavio. Mi smo to poslali, to nisam ja otišao i to iz vlade. Ova priča, oni 5,2 onoj dionci puta. I to je sad u HNK u tužilaštvu, neko šuti. To se nastavlja. Mi nećemo nikad stati insistirati na tome. Da ti ljudi donesu i pokažu šta je sa tih 100 miliona eura naknadnih radova koji su urađeni. U Telekomu postoji, bili smo zajedno na onoj prezentaciji kad nam je Amel pokazao to, 1200 km položenog kabla za koji se u Telekomu ne zna gdje je. Možeš to misliti. 1200 km, ne znaju gdje je. 1000 ljudi je viška u Telekomu, a fali im 500 stručnjaka. Telekom, smijem to pričati, njihov projekat, ovaj televizija, u minusu su ljudi. Dakle, znaš kakva je to nedomaćinsko gazdovanje? Nekom zlatnom kokom koja na kraju ima nekih 30-40 miliona profita, a treba da ima 150. I zašto? Samo stranka, samo stranački bankomat, samo pojedinci. E, to je problem. Sa Nikšićem sam u Bihaću pričao. Bilo je vrlo žučno, ali dobra emisija je bila, ali u hotelu. Pričali smo o tome, sad ću javno, rekao sam u javno ćemo. Dakle, kakvu politiku vode bosanske stranke? Ne znam zašto se zovu probosanske. Zašto bosanske stranke vode, to je od rata pa na ovamo. Politiku reakcije, dakle, čekaju da neka srpska, hrvatska politika reaguje, a onda bosanska ima samo reakciju ima. Kada ćete preći u nešto što je realna politička akcija, doslovce u ofanzivu, sa inicijativama, privrednim naravno, ali i sa političkim inicijativama? Stalno je to nekako odbrana i mislim da je to čak glavni problem svega ovoga. Evo, čim pričamo, onda kažemo, a šta Dodik i Čović? Jesu realna politička snaga, ali ima li tu neke vaše akcije? Evo, Nikša, koliko ti je doktor rekao da možeš i smiješ da pričaš? Tu sam ja, s vama se nade. Bilo mi je bitno da stignem, a inače tu sam. Dobro. Pa evo, ovako, dakle, ja smatram da je ovo što je sada urađeno, dakle, neću da ponavljam ono što s čime se mi s pravom ponosimo, da je sa vrlo relevantnog mjesta rečeno da je za godinu dana urađeno više nego za prethodnih 10 godina. Kad je u pitanju ovaj evropski put Bosne i Hercegovine. Dakle, ja smatram da je to upravo to doprinjela ova naša politika. I tada smo razgovarali o tome da mi možemo da ne radimo ništa, da se bavimo populizmom, da mi s jedne strane idemo tuk na utuk
mi svoje stavove iz Sarajeva, oni iz Banja Luke, neko iz Mostara i na kraju niko ništa ne radi, nema nas nigdje i ljudi kažu neka vas tamo gdje ste. Mi smo se opredijelili za ovu politiku aktivnu dogovaranja. Ja, Edo, Dino i ja smo naravno u stalnom komunikaciji pa kad smo pokazivali zadovoljstvo ovim što se dešavalo u Europi, čestitali smo i smatram da je zaista ovaj lavovski posao, svi smo mi davali svoj dio, ali mora se priznat recimo šta je radilo ministarstvo, šta je radio ministar vanjskih poslova, uložio energije i svako u svom domenu, potpuno prirodno, on je na tom polju, ja sam u vladi, Edo u svom ministarstvu, ali smo pokazivali ozbiljnost i na kraju dobili i ove ljude na to da neke stvari pomjeramo s mrtve tačke. Kad je u pitanju o čemu smo pričali kroz aktivne politike vlade i vlada, mislim da ono što je u posljednje vrijeme krenulo i ovo što se radi, malo prije nisam htio da se petljam. Naravno da smo sve ovo o čemu pričamo vrlo uredno poslali. Znam čak da je u posljednje vrijeme i bilo neki saslušavanja, da su pokrenute istrage. Znam po tome što su neki počeli žaliti zašto smo to uradili. Nevažno. Dakle, to nije upereno ni protiv koga lično i tako treba da odgovaramo i mi ako sutra budemo uradili nešto protiv zakona. Ali moram reći da smo evo došli u fazu da bi u septembru mjesecu, ukoliko sve bude u redu i bude od strane Visokog sudskog tužilačkog vijeća okončan konkurs i dobijemo tužioce i sudije, trebalo da otpočne sa radom federalni USKOK i posebno odjeljenje Vrhovnog suda. Smatram da je to ogroman korak i iskorak Bosne i Hercegovine. Kada bi to realno moglo da se desi? Pa mi smo evo riješili pitanje smještaja. Ovih dana arhitekti rade na nekom preuređenju. Osigurali smo sredstva koja će biti potrebna da se to uradi. Naravno, Visoko sudsko i tužilačko vijeće je to koje treba da izabere sudioce sudije i tužioce. I onda, naravno, možemo stekli smo sve preduslove da to započne s radom. Neki okvirni plan je zadnji kvartal ove godine. Pa to je blizu, ako bude, to je brzo. To je odmah negdje. Dok su izbori u toku lokalne. Pa evo, znate da od 2014. godine smo čekali, nije bilo uslova, nije bilo gdje da smjestimo federalni USKOK i posebni odjel suda. Evo, mi smo to za nepunu godinu dana našli gdje ćemo smjestiti i precizirali i sve dogovorili. Znaš li dobro što te pitam, da bježiš od tog pitanja, postavljamo bojici. To je ono staro pitanje. Osvojili ste, zauzeli neke fotelje, ali niste suštinski vlast. I to je očigledno sve više i više vama problem. Pa to možete sva trojica da odgovorite na to. Mislim, je li to pitanje da je SDA toliko predugo bila 33 godine na vlasti, duboka država, non stop u koalicijama i tako dalje, ili se vama žuri na nekim poljima, a ne bavite se, tako doslovce kažem, strukturom države? Nije, mislim suštinski da... I o tome smo zaista puno pričali. Mi smo se opredijelili da se ne desi ni Dini, ni Edi, ni meni, ni bilo kojeg od naših saradnika, da kad sutra dođe eventualno do promjene vlasti, mi odgovaramo ili budemo predmet procesuiranja zato što smo nešto uradili protiv zakona. To želimo zaista sve procese da vodimo u skladu sa zakonom. Naravno da možemo i mi nismo ljudi, smo od krvi mjesta, možemo i negdje pogriješiti, ali prije svega želimo da radimo sve u skladu sa zakonom, pa onda se dešava i da neko ostane malo duže na nekoj poziciji nego što i mi mislimo i nego što bi bilo kulturno, ali tako je kako. Da, da, još uvijek u vlasti ima, svugdje ima ljudi koji su iz prethodnih afera, koji su iz prethodnih nekih optužnica, ali još uvijek su u vlasti, ajde, možemo i o imenima. Kad govorimo o borbi protiv korupcije, mi smo sad kao trojka ušli na federalni nivo i mi smo tu promjena. HDZ je bio prije, mi smo zamijenili SDA i DF na državnom nivou, zamijenili SDA i DF, tamo su bili SNSD i HDZ. I mi sad guramo ovo svoje. Evo upravo što kaže Neka, ide ovo specijalni odjel za borbu protiv korupcije. Ali tamo gdje smo mi sami vladali, šta se desilo u kantonu Sarajevo? Kanton Sarajevo je po svim evropskim standardima već u Evropskoj uniji.
U ovom trenutku imamo stotine kažnjenih političara, imenovanih ljudi u Sarajevu, što nisu prijavili imovinu, što su bili u sukobu interesa, jer su imali više duplanja funkcija i tako dalje. Znači, Sarajevo je tamo, možemo reći, ogledni primjer gdje smo to već napravili, ali sad, kako ćemo gurati na federaciji, na državi, to ide korak po korak. Imamo ovaj državni zakon koji je jako strog i to je nešto što je jako dobro. Ali mi smo u Sarajevu to već imali prije. Ima jedna teza, super se stvorio tezu, ova defanziva, ofanziva. Ne znam, jeste li vidjeli, Dodik je u nekoj emisiji prije, čini mi se na portalu, da je na, mogu to reći, jel, kod Emele, gostujuć rekao, ona ga je pitala kakva je razlika trojka i ovo SDADF. On kaže, vrlo spontano odgovorio, pa kaže, znaš kako je to bilo, ovi prije, ono, znaš, oni svoje, mi svoje, ovi vamo svoje i niko ništa ne radi. Dakle, on je tačno ono što smo svi znali, da je to na tri dijela izdijeljeno, da svaki ima neku svoju nahiju i da zapravo tu se stvari ne pomjeraju. Ja bih nas vratio na ekonomski faktor broj 1 u Bosni i Hercegovini, jedinstveni račun trezora koji je u Banja Luci, gdje god neko plati marku PDV-a, ona tamo završi i dijeli se linearno isti procenat federaciji, bez obzira da li marka došla iz Sarajeva ili Banja Luke, isto tako za RS i za Brčko distrikt BH. Dakle, ja se radujem kad se tamo negdje napravi neki poslovni proces, pa se u Banja Luci poveća naplata PDV-a, to ovdje moj učitelj, nastavnik koji mi je predavao, povećava mu platu. Dakle, to je broj jedna stvar. E sad, trojka je razbila to. Mi smo to razbili. Mi smo išli u Banja Luku, kaže, nemojte, naravno doćemo. Dođemo u svoju Banja Luku. Mi se brinemo za ljude u Republici Srpskoj, za njihovu budućnost. Jer ova evropska integracija donosi njima. Tu nema energenta za pokretanje, kako bih rekao, ti vrsta projektovani nezadovoljstava i radikalizama koji kaže u Sarajevo. Nije to baš tako, nije to priču, pričali smo o tome. Nastavim da vrlo ozbiljno vodim emisiju, vidim dobijem poruke kao da, ljudi hoće priču o aferama i to. Ja neću priču o aferama. Večeras je druga. Pa neću, zato što hoću da znam, Evropa me zanima, zanima me UN i vrlo svjesno vodim emisiju najozbiljnije što može, bez ti, čak ne tražim ni imena, eto. Ali mi je ovo bitno, to pričao sam i sa nekom i s tobom o tome. Ta preraspodjela PDV-a suštinski znači, da prevedem, da jedan entitet izdržava drugi entitet. Zar ne trebate da uđete u političku akciju u kojoj se to ravnopravno dijeli, odnosno onako po zaslugama, ko je koliko uplatio da se toliko vrati? Tu šta više mislim na lokalne zajednice, na gradove i to, nego li na entitete. Finansiramo nešto što ruši državu. Jest, i ne govorimo ljudima, ne govorimo narodima, ne govorimo, već govorimo upravo. I znaš kako se to može promijeniti? Kako? Kada se svi dogovore i zato dignu ruku. Dakle, kada u parlamentu Bosne i Hercegovine HDZ, SNSD, trojka, SDADF, bilo ko, napravi većinu u kojoj svi, uključujući Dom naroda, dignu ruku i promijene koncept. Da bi se digla ruka, mora se početi akcija, niko ne počne tu akciju. Mi smo sad napravili akciju kakva Bosna i Hercegovina nije viđena. Mi smo zemlju pomjerili iz dubokog blata. Ovo EU, ali PDV. Ja, pa dobro, mislim, ne možemo... Koliko god smo dobri, ne možemo to za jednu godinu. Ja to govorim vrlo lično. Ja kažem, znači, 40% mog PDV-a koji uplatim kao poslovni čovjek ide Dodiku da bi on rekao ukinimo televiziju. Senad, ne postoji država koja ravnomjerno vraća onome koje uplati. Ne postoji. To se zove ravnomjerni razvoj. Hajde da vidimo... A ne postoji država ovako uređena kao mi? Ne. Postoje kompleksne države. Imate, evo niko ne priča o Njemačkoj, kakve su tamo ustavne svađe. Znači, tamo jedna država tuži Njemačku. Jer je previše para otišlo u Berlin. Ali su svi Nijemci. I ovdje su sve bosanci i hercegovci. Putio s bosanskim pasićima, to je činjenica. Ali ovdje se svađaju kovara, isto koji se ne postoji, ti daš Marku, vratiti se Marku, mora se tamo dati gdje nije zarađeno. Znači, ravnomjeran razvoj, to zahtjeva. Ali ovo je malo prije si to pitao. Ja mislim da ovdje imaju i dva i tri razloga, ovo je nekad jedan dio odgovorio. Dakle, mi zaista, ja sam govorio o tome malo prije, smo fokusirani na trenutno ključni prioritet. To su evropske integracije i to je naravno stabilizacija ovog što smo zatekli. U svakom segmentu je duboka država. U svakom ministarstvu postoje ovi ljudi koji je tamo doveo nekakav predsjednik opštinske organizacije koji čuvaju, to ne daju da se čupa. Pa se dešavalo na sjednicama vlade federalne i nama da taj neki ostavština te duboke države ljudi objave pogrešne, u službenom listu objave pogrešne odluke. Pa nam ne dostave materijale. Pa se desilo kod onog Rimca, ne odgovore na onaj zahtjev kliničkog centra kad je bila ono rasprava oko nadzornog odbora, sakriju papir, ne odgovore ljudi. I toga ima. I naravno naš fokus koji, i sad ono, Nermin je koliko ima, 10 mjeseci, imao 10 kako je premijer. Nema još godina. Mi smo 13 mjeseci, stvarno ljudi, mi smo politički realisti. Nemoguće je sve što smo zatekli promijeniti za 13 mjeseci i reći evo ga ljudi, prodisalo se i plate su dobro. Dodjavimo Nikšića, bio je to Nikšić, ali za kraj reci,
Možeš to tačno reći za ti 10 mjeseci. Šta ste uradili u federalnoj vladi, a šta niste? Šta je dobro? Nisam, izvini se, Nad, šta smo uradili? Dobro, a šta niste? A šta ste loše uradili? Pa sve što radimo, radimo dobro. Pa da, radimo loše. Jes, dobro. Naravno. Evo vidim, cvjeta je ruža. Pa vidi, dakle, možemo se sad vraćati na ovo, kako reče Dino, negdje krajem aprila će biti godinu dana da smo vlada, dakle, evo, nema ni punih 11 mjeseci da smo vlada. U tih 11 mjeseci odblokirali smo nekoliko vrlo, vrlo bitnih, važnih procesa za Federaciju Bosne i Hercegovine. Donijeli smo set energetskih zakona koji je godinama bio blokiran, koji je donesen u Republici Srpskoj i koji je vapio da se donese u Federaciji Bosne i Hercegovine kako bi blokirali ove procese, energetske procese, pripreme projekata za kapacitete proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora. Riješili smo niz problema koji se tiču budžeta i raspolaganja sredstvima iz budžeta federacije, postavili osnove za fiskalnu reformu koja bi trebala da bude na nivou one reforme koje smo 2014. govorili o donošenju zakona o suzbijanju korupcije i kriminala i koja će sasvim izvjesno odgovoriti na ovo pitanje koje se postavio rasporeda sredstava, jer sa online fiskalizacijom u realnom vremenu svaki dan ćemo imati izvještaj u kojoj opštini je uplaćeno koliko sredstava, u kojem kantonu, u kojem entitetu i vrlo jasno i precizno znati i naravno onda u skladu s time i govoriti o raspodjeli i preraspodjeli tih sredstava i na nivou države i naravno na nivou entiteta. Stvorili pretpostavke i vidjet ćete u narednih dana kad se budu pripremali izvještaj i pogotovo krajem godine kad se bude radilo koliko će porasti proizvodnja i promet u namjenskoj industriji, koliko smo uradili na kad je u pitanju stabilizacija ovih javnih kompanija od autocesta, elektroprivrede do BH Telekoma, za koji ipak moramo priznati da nije ni blizu u tako katastrofalnom stanju kako je autocesta i elektroprivreda kad smo zatekli i šta smo zatekli. Donijeli smo zakon o civilnim žrtvama rata koji je također do sad bio blokiran i koji jednostavno nije imao šanse da se donese i funkcionišemo na način da smo napravili jednu atmosferu u kojoj se odluke u federalnoj vladi donose jednoglasno, što smatram jednim izuzetnim uspjehom, imajući u vidu da imamo dogovor kako ono što dođe iz vlade u parlament, parlamentarna većina treba da podrži. Naravno, slažem se ja s vama, imeni neki proces idu usporije i ja bih volio da smo neka kadrovska rješenja već riješili, ali to sam rekao na početku. Moja želja mojih partnera, ja se daj se zahvaljujem tim povodom i ljudima koji su tu u studiju i svima onima koji vode političke partije koji su dio parlamentarne većine, što ne forsiramo neke stvari da radimo i što se držimo slova zakona. Hvala, druže Niksić. Piše doktor da ohanem, da te malo I znaš šta smo još uradili, šta je vrlo važno, šta zanemarujemo u ovom obimu posla? Dakle, odjavimo. Pa evo, neki on čuje. Dakle, ova naša politička borba prouzrokovala je rasterećenje pritiska na pravosuđe. I ono što ti kažeš, gdje su imena? Danas kad podvučemo liniju, presuđen je premijer vlade i federacije. Čovjek ide u zatvor za koruptivnu aferu koja bi trebala imati nastavak, od koje sigurno, posljedično su ljudi gubili život. Misli li da će biti respiratori 2? Ja nikada ne mogu reći sa sigurnošću, još uvijek u ostacima pravosuđa koje je izgrađeno mimo nas. Dakle, nemam tu nikakve informacije, ni utjecaj, ali smo skinuli pritisak na te ljude. Dakle, i trebalo bi, logično bilo da bude. Dakle, pogledajte druge procese koji se dešavaju. Proces protiv ministra, državnog ministra sigurnosti iz prošlog mandata, potvrđen optužnica ovo famozno oružje i trgovina oružja i trgovina utjecaja. Dakle, imate ove načelnike, više dvojica, trojica, koliko ih ima, koji su po istragama i kojima su procesi počeli. Imate direktor obavještajno sigurnosne agencije, predsjednika suda, koji su uhapšeni, koji su pod istragom, koji 3 mjeseca provedu u zatvor i gledajte telefone. Ljudi, dokazalo se da ono što smo mi ovdje govorili i kad si govorio imena, ovo je konkretno. I znaš šta kaže ljudi iz Europske unije? Stave kvačicu, kaže ovo je zaista prvi put borba sa visokom korupcijom, elitnom korupcijom u politici.
I to nije personalno, to nije lično, ali skidanjem glava tim zmajevima, pogotovo obaveštajno-sigurnosna agencija, sudije i to, dakle, prodisalo se, počeli se javljati normalne sudije, tužioci, smiju. Dakle, sve nas treba da... A mi, pored svega toga, donosimo sebi samima još restriktivnije zakone. E, neko kaže, to je sve isto. To zaista ne može u istu rečenicu. Hvala, Duže Nikšiću. Hvala. Lijep pozdrav i gledalcima i vama u studiju. Ćao. Kako se ono zove kad ti dobiješ bolovanje u vojsci? Poštena. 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 Ona je poštena, a ne, neko je nam... I mi ćemo nas trojice brzo završiti. Ovo me zanima pitanje, sve zanima da rezolucija Bosne i Hercegovine u UN-u, to je kako Beograd zna, Sarajevo ne zna, pa smo to iščečkali, pa smo zaključili da to radi GK iz Kanade i da to ide preko Lagumdžija, ti isto neki dan pohvalio. Tačno o čemu se radi? Nastavak civilizacijske priče koja treba dobiti svoj epilog i kraj u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i treba da se stavi tačka, historijska tačka na genocid koji smo mi ovdje doživjeli u Bosni i Hercegovini. Super je što je sve pripremano u miru i u tišini, što je to bez puno neke pompe, jer čim je pompa, sad svi pokušavaju obstruirati takvu vrstu realizacije. Iako mi nije jasno zašto Srbija nema snagu, zašto predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nema snagu da kaže dobro ljudi stante, zašto ne skupi hrabrost, ne glasa za ovu rezoluciju koju razgovarao sam s Lagumdžijom i sa Bečirovićem o tome koja je čisti pravni fakt u kojoj nema ništa provokativno, ništa izazivajuće. Šta je suština? Srž je da kao što je stavljena tačka na genocidu u Ruandi i genocid koji se desio u srcu Evrope na tom mjestu gdje treba da se stavi tačka na radi istorije evropske. Sjećanja, Međunarodni dan sjećanja. Tako je, Međunarodni dan sjećanja, epilog, dakle, obilježavanje datuma i još neki fakti koji su pobrojani, bez da se to, čak se nije išlo ni u imena, prezimena, odgovorne, neodgovorne, Haški tribunali, već, dakle, pravne činjenice o genocidu, onako kako se radilo i sa Ruandom. I sad odjednom oni su svi saznali i kreće gungula, što su, kako su, potpunosti to podržavam. I mislim da je Odela Gumđe uradio fantastičan posao i svi ljudi koji su mu u tome pomagali. Ako to radi samo iz svoje političke ambicije, do sada ništa nije uradio, onda to možda nije pravi put. Hoću da kažem da je to priča čitave Bosne i Hercegovine, pa ti kažeš i regiona, i jedna civilizacijska obaveza. A i pitanje zašto to nije išlo javno? Da neko ne bi srušio? Da neko ne... Apsolutno. A pazi, struktura ljudi koji na tome rade, zemalja koji u tome učestvuju, to neću stvarno puno i ne želim da se ja nešto tim kitim. Za Kanadu znamo. Puno ozbiljnih zemalja koje su imale slične istorije, evropske velesile, svjetske velesile, dakle su u tome, to su ljudi koji su jedna za primjer. U Generalnoj skupštini većine odlučuje, nema neko pravo. Ovdje treba dvotrećinske odluke i neke su marifetluke, neke druge strane već pripremile, ali na tome će se raditi. Dvotrećinsko ipak? Dvotrećinsko glasanje. Rezolucija nije obavezujuća? Nije, ali je civilizacijska, istorijska. Dakle, to zaista znači puno i to bi radi mira, radi stabilnog Balkana, radi mira u Evropi, radi pranja obraza međunarodne zajednice koja nas je gledala kako nas ubijaju u Srebrenici, u genocidu, u zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija. Dakle, to je nešto što prije svega Evropska unija, Evropa, Amerika, svi zajedno trebaju iznijeti kao istorijsku, civilizacijsku činjenicu. Ali svi znamo da se da opet slijedi nova politička drama između Bosne i Hercegovine i Srbije. Zašto bi mi o tome vodili računa? Dakle, ovo bi trebalo, ponovit ću to još jednom. Mi smo svu svoju snagu pokazali kad je to trebalo. Mi smo pokazali, naši ljudi su najponosniji, najhrabriji narod na Balkanu, u Evropi ubjedljivo. Zašto bi mi sad, nas se ubijalo i na nama izvršen genocid, da sad vodimo račune šta će oni koji su presuđeni za genocid o tome reći? Dakle, ja mislim da je ovo vrhunska stvar, zaista, bez obzira pojedinac, ekipa, tim, ovo je nešto što Bosna i Hercegovina bi kad tad uradila. Pitanje je zašto nije ranije. Još jednom, isključivo se radi o kao priznavanju Međunarodnog dana obilježavanja genocida u Srebrenici. Ja ne znam sve detalje rezolucije cijele, ona se pisala u tajnosti, znam okvire, ali znam da ide u tom pravcu, da nema ništa što bi trebalo nervirati bilo koga. Samo ljudski treba, ako što sam ja ljudski otišao u Beograd, da odem tamo gdje je neki dječak ubio 10 druge djece i rekao u ime građana Bosne i Hercegovine, mi iskazujemo solidarnost. To nije politički, to je civilizacijski čin. A onda nam Srbija odgovorila, Vulin nam odgovorio sa stipendijom za ove dvije studentice koje su veličale ratne zločince i koje su rekle nismo vas dovoljno pobili. I sad bi mi trebali voditi računa da se oni ne naljute. Dakle, ja još jednom pozivam javno, gledat će se to u Srbiji i evo, ne znam ko će
biti ministar vanjskih poslova, će li biti Dačić ili neko drugi, i Vučića i sve njih, da pokažu snagu, da skinu ljagu sa naroda srpskog kolektivno i da kažu da su to pojedinci koji su presuđeni u Hagu počinili i da stanu uz ovu rezoluciju u Narodnoj skupštini. Opet ne razumijem. Mislim da se pravda treba tražiti na sav glas. Tako je. I da to treba da bude na javna rasprava, već javna informacija. Da, Bosna i Hercegovina radi na tom i o tom. A ne da čekamo da Beograd kaže, aha, nešto tamo radite. Ne, ne znamo što radite. Ne slažem se oko metodologije, jer je do sada... Pa zašto do sada nije takva rezolucija usvojena? Šta misliš? Zašto nije usvojena? Zbog tajnosti i javnosti. Naravno. Zato što veliki broj tih zemalja koje ne bi bile sretne da se to desi... Pa eto, koliko je tajno kad Beograd zna to? Pa pri kraju. Čuli su pri kraju i šokirali se. Je li tako? Ne znam je li tako. Ti znaš? Ja znam da je tako. Tako je, i evo imaju priliku da pokažu civilizaciju. I političari iz RS-a uopšte ne mogu da shvatim. Ja sam to rekao više puta, da ja njih prevaspitavam šta će oni svoje djece reći o ratnim zločinima. Ja kad ispričam priču o hrabrosti bošnjačkog naroda, o ponoviću tog čovjeka stalno, eto i vidio sam ga i ne ljuti se, znam, majora Đulića, jel major, šta je bio, i Rahmetli Pašalića, i tu priču o sankcionisanju počinilaca ratnih zločina iz naših redova. Dakle, to Evropska unija zanijemi, jer mi na to imamo pravo i danas kad se o Gazi govori i kad se govori o drugim procesima, tako da je ovo pitanje naše, ovo nije pitanje tuđe i ovom je dajem potpunu podršku. Edine, ti ovako kada su ove velike teme političke u UN-i, to uglavnom ne reaguješ. Ili to prepuštiš, ili to u trojke je to tako raspoređeno, on je to politika, Nikšić je privreda, novac. Pa ja sam predsjednik stranke koja reaguje za prave stvari i reagujemo naravno i kada su ove stvari u pitanju, pomirenje, utvrđivanje činjenica i priznavanje činjenica. Mi znamo da je to najveći problem u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju rat i genocid. Ali ja lično kad reagujem, reagujem manje nego što to radi stranka i tako dalje. Trudim se da se držim resora, da se držim posla i međutim kad su ove ključne stvari u pitanju, naravno da reagujem uvijek. Samo što pitanje je glasnosti, jel? To svako ima svoj način. Za kraj to pitanje o stabilnosti i o miru. Može nešto da se pokvari, čekaju se izbori u Americi, može nešto da pukne prije toga, kako to između Ukrajine i Rusije će ići tokom proljeća i ljeta. I ta informacija u tom kontekstu, da tako završimo, Escobara koji je u stvari Dodika sinoć, to je među prvim vijestima u CDU koji slijedi, koji je u stvari Dodika na neki način ponizio i smijavao, kazavši da je to prazan entitet, da je prazan budžet RS-a, da ne može ratovati entitet. I pomenuo je tu cifru od 750.000 ljudi koliko samo živi u tom entitetu. Svih, dakle, i sa Srbima i sa ostalima. Zanimljivo, Dodik danas u reakciji nije pominjao i 750.000, a to ćemo u CDU objašnjavati malo opširnije, nema ni 610.000 ljudi tamo. Dakle, potpuno smo prazni. Očekujete li da u ovom kontekstu ipak praznoće, iseljavanja, raseljavanja i svega ima kapaciteta, ima ko da ratuje? 8. januara je NATO poslao jasnu poruku secesionistima u Bosni i Hercegovini, preletom dva ili više aviona i dronovima koji su bili iznad Bosne i Hercegovine, a najjasniju i najžešću poruku poslali su sa zasjedanja NAK-a, dakle ovog vijeća NATO-a, koje se na 48 sati kompletno preselilo u Bosnu i Hercegovinu. Zajedno sa Borjanom Krišto, sa Zukanom Helezom i Nenadom Nešćem bio sam na toj sesiji koja je bila zatvorena za našu javnost, osim uvodnih kadrova, sve i jedan ambasador članica je vrlo glasno i oštro poručio da se s vatrom niko ne igra. I to je potpuno jasno. Da bi se u slučaju te vrste destabilizacije, konfliktne neke, bilo kakve secesije, u ovom trenutku mi sa RS-om obračunali lakše nego ikad, jer je takva geopolitička scena. To bi nas opet vratilo na ono što se u Bosni i Hercegovini dešava 20 godina, po prstima Turci, ja hoću, on će se otjepiti, ja ne da, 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 i onda bi došlo na ti 610.000 i ja ti garantujem da u federaciji stanje nije puno bolje, da ovdje i puno manje ljudi živi i prazna mjesta koja obilazim. I zato mi je posebno važno, ovo sam htio dok je neka bio tu, da smo pokazali senzibilitet koji nikada prije nisu prema ova dva kantona koji su čuvari granica i prema BPK u kojem smo mnogo izdašnije išli kroz federalne projekte, a posebno Uskosanski kanton.
koji je do sada u kapitalnim investicijama u federaciji imao od svih sredstava 1%. Samo 1%? 1% je bio za Krajinu cijelu, u koju si ti otišao s pravom da napraviš na dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine tu patriotsku priču. E, to su dva efekta koja ja znam dobro što govorim, dakle, su top efekti rada ove federalne vlade. Dakle, da se vratimo na ovo. S obzirom na to stanje, ovo je isto važno pitanje. Nema teorije da će američka administracija promijeniti odnos prema Bosni. Pa bio je Trump. Stanje kod Amerike. Znači, ovih dana non stop dolazi informacija obavištajne, šta Dodik radi, informacije State Departmenta, upozorenje Amerike da se tamo nešto sjedio sprema sam i tako dalje. U Americi, i da je targetiran Dodik? U Americi sam sjedio, to je pa ono što je bio ljud kad sam se ja vratio, od Amerike sa kongresmenima i senatorima i republikanaca i demokrata. Žešći su bili republikanci. Jedna od njih, senatorka, čini mi se, je pokrenula inicijative da se to izjednači sa ovim oligarsima, dakle, tu vrstu podrške Amerika, koja je jedan od garanta i kreatora Daytona u Bosni i Hercegovini, nikada neće dati. Evropa, vrlo važno je našim ljudima to objasniti. Mogu se desiti neke male promjene, ali će EPP ubjedljivo ponovo biti prva stranka u parlamentu i bit će sigurno ponovo vlast. Dakle, koncept upravljanja pod ovim EPP-om i naredni je izvjestan. Tu da li će desnica ući dovoljno, hoće li oni iz ovih liberalnih prelaziti u komunikacije, to je neko tehničko više pita. Dakle, nema tu velikih promjena. Zato bi bilo dobro, i to se desilo. I ja sam na tome zahvalan partnerima, da smo mi, šefe moj, iznijeli 16 zakona, izaćemo na jednu platformu u kojoj bi trebali lakše dalje pregovarati o svim problemima, da to nastavimo i da budemo šampioni procesa. Mi smo najkraći period između dobijanja kandidatskog statusa i ako se potvrdi otvaranje pregovora. Evo, zaboravio sam i Tanja Fajon, ponedjeljak ima sastanak. U ime Bosne i Hercegovine idu ljudi, lobiraju. To će biti istorijska priča. Ja bih samo još kratko rekao vezano za ovo američke izbore, evropske izbore i tako dalje. Nedavno su bili turski izbori, upravo su bili ruski izbori. Bosna i Hercegovina je upravo i ovi brojevi koje pominjete, ovi brojevi ljudi koji tu žive, to pokazuje. Ne možemo mi priuštiti jake neprijatelje. Ne možemo mi preživjeti jake neprijatelje. Mi moramo naći način da interese, koje sasvim sigurno svoje sopstvene interese imaju Sjedinjene Američke Države, Turska, Kina, Rusija, Njemačka, Evropska unija kao cjelina, mi moramo naći način da tražimo svoje interese između njihovih interesa. Ne možemo se mi svađati, ne možemo mi sa međunarodnom zajednicom slati im uvrede, raditi ne znam šta, cirkus praviti. Mi moramo naći način da sjednemo za sto sa svim ovim predsjednicima i premijerima i da zajedno s njima glasamo. Tada možemo početi nešto raditi. Dotad mi moramo da se borimo, da se uperimo prema Briselu i da se borimo, naravno, uz podršku i američke administracije, ali i uz prijateljstvo sa svima drugima, poput Kine, u regiji, sa Turskom, sa arapskim svijetom. Bosna mora biti pametna. Mora biti puno pametnija nego što je do sad bilo. Hvala vam. Poštovani gledaoci, je bio to na neki način izvještaj rada trojke u oči odlučivanja Evropske unije da li će nam otvoriti vrata. Zanimalo me to vrlo ozbiljno, najozbiljnije šta su uradili, to smo pričali, ali i kako politički promišljaju kada nas otvaraju vrata Evropske unije. Dakle, čekamo 21. marta. Možda intervju 21. ništa ne bude vrijedio ovaj. Moguće, sve je moguće. Mi ćemo se i dalje boriti za Bosnu i Hercegovinu najbolje što možemo. Ali čekamo, CD za par minutica.